Nova godina. Domaći film. D tehnologija. Toplo. Večeras na gradskim trgovima mnogih gradova u našoj zemlji biće organizovan doček nove godine po julijanskom kalendaru, dok u Beogradu ove godine neće biti organizovanog dočeka, ali će u hramu Svetog Save tradicionalno biti služen moleban, a u ponoć upriličen vatromet. Organizovanog dočeka na trgu u Požarevcu neće biti, pa našim sugrađanima preostaje da ovaj praznik provedu u svojim kućama ili da zabavu potraže u pojedinim klubovima, kafanama ili restoranima, koji su pripremili posebne programe za novogodišnju noć. U bioskopima Centra za kulturu Požarevac 16. januara biće prikazan domaći film Slobodana Skerlića Top je bio vreo. Top je bio vreo je srpski film iz 2014. godine. Režirao ga je Slobodan Skerlić po istoimenom romanu Vladimira Kecmanovića. Film je rađen u korporaciji Srbije i Bosne i Hercegovine. Gorko, iskrena, potresna priča koja nas podsjeća na događaje koji su se desili u zemlji koja kao takva više ne postoji. Skerlić je film o ljudima koje je rat i zatekao i zakovao u gradskoj stambenoj zgradi, u kojoj su koliko do juče prilično mirno i prilično sirotinski živeli. Film je nagrađen na brojnim filmskim festivalima u proteklih godinu dana. Film je premijerno prikazan u Beogradu na otvaranju festa 28. februara 2014. godine. Projekcija filma u maloj sali Centra za kulturu Požarevac sa početkom u 20 sati biće prikazana u scenu ulaznice od 200 dinara. Juče je Centar za kulturu Kostolac pripremio fantastičan program sa ostvarenjima u 3D tehnologiji za filmofile svih generacija. Na programu su se našla tri filma u 3D tehnologiji. U prvoj projekciji sinhronizovanog crtanog filma Spasavanje deda Mraza uživali su najmlađi Kostolčani. Druga projekcija bila je rezervisana za prvi domaći film koji je snimljen u 3D tehnologiji Peti leptir i posljednja projekcija svetski blockbuster Hobbit Bitka pet armija. Ovo je bila prva poslastica za Kostolčane svih generacija koji su u velikom broju došli da pogledaju tri filma u 3D tehnologiji. Ispred ulaza u salu Kostolčani su dobili 3D naočare koje su im bile potrebne za ove tri projekcije. Do kraja dana relativno toplo vreme za ovo doba godine. Republički hidrometeorološki zavod za dugoročnu prognozu takođe ukazuje na to da će u februaru zakoračati sa izuzetno visokom temperaturom. Neće biti hladnoće u narednih 20 dana. Dakle, stabilno toplo vreme sa dosta sunčanih intervala očekuje nas do Svetog Jovana. Od 20. do 22. januara prognozira se slaba kiša, a nakon toga slede nam dnevne temperature iznad 12 stepeni. Osobe sa srčanim tegobama i varirajućim krvnim pritiskom mogu osetiti pojačane tegobe usled očekivanih biometeoroloških prilika. Kod meteoropata su moguće glavobolja i vrtoglavica.
Nova godina. Domaći film. ...3D tehnologija. Toplo.